Podravka odlučuje stvoriti novi i inovativan proizvod, kulericu. Za razliku od tradicionalnih kuharica, kulerice omogućuju svakome da napravi personaliziranu knjigu recepata, otisne ju i dobije poštom na kućni prag. Naš zadatak bio je izgraditi kompletno rješenje koje omogućava izradu kulerica, njihovo pregledavanje i narudžbu, te ga povezati s tiskarom, dostavnom službom i Podravkinim financijskim sustavom. Na kulinarici postoji više od 115.000 objavljenih recepata. Korisnik odabire recepte koji mu se sviđaju i dodaje ih u kulericu. Unutar aplikacije ubacuje recepte na stranice te uređuje njihov raspored. Može odabrati vrstu uveza, uploadati vlastitu fotografiju za korice, upisati naslov i posvetu. Nakon što završi uređivanje, automatski se izrađuje PDF verzija spremna za tisak. Autor i drugi korisnici kulericu mogu prelistati, downloadati i naručiti. Kulerica redefinira pojam klasične tiskane kuharice i daje mu potpuno novi, personalizirani karakter. Osim što ima visoku uporabnu vrijednost, kulerica je vrijedna memorabilija i sjajan poklon. Korisnici su do sada objavili više od 600 kulerica koje zajedno imaju više od 40.000 stranica. U njih je ubačeno preko 14.000 različitih recepata. Downloadane su više od 100.000 puta, a broj prikaza je veći od 2,5 milijuna.